predsjednik Republike Srpske Biljana Plavšić održala konferenciju za novinare u Banja Luci. Na Palama zaseda glavni odbor Srpske demokratske stranke. 10. sednica Narodne skupštine Republike Srpske zakazana za petak 4. jula. Na sednici predsjedništva BiH preliminarno dogovoren broj diplomatsko-konzularnih predstavništava. Kopredsedavajući Saveta ministara BiH iz Republike Srpske Boro Bosić razgovarao sa nemačkim ambasadorom. U Banja Luci konstituisana dva nova odseka Akademije nauka i umetnosti Republike Srpske. Novi zvanični rezultati potvrdili pobedu socijalista u Albaniji. Vreme sutra bez promene. Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite novosti Srpske televizije. Dobroveče. Na Palama je u toku sednica glavnog odbora Srpske demokratske stranke srpskih zemalja, kojoj prisustvuju i članovi vlade Republike Srpske i najviše državno rukovodstvo. Razgovara se o aktualnoj političkoj situaciji u Republici Srpskoj. Posle duže rasprave, članovi glavnog odbora doneli su sljedeće zaključke. Glavni odbor Srpske demokratske stranke srpskih zemalja podržava stavove i zaključke vlade Republike Srpske, kojima se štiti ustavna i zakonska pozicija Ministarstva unutrašnjih poslova i obustavljaju izvršenja neustavnih rešenja donesenih od strane predsjednika Republike Srpske, a koji se tiču Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Glavni odbor Srpske demokratske stranke srpskih zemalja poziva predsjednika Republike Biljanu Plavšić da se u skladu sa Ustavom odmah vrati u sedište države i uskladi svoje postupke i delovanje sa drugim državnim organima na osnovama usvojene politike koju može mijenjati samo Narodna skupština. Ukoliko predsjednik Republike Biljana Plavšić ne prihvati ovaj zahtjev, glavni odbor Srpske demokratske stranke traži od predsjednika Republike da podnese ostavku i sva ustavna ovlaštenja prenese na potpredsjednika Republike Srpske Dragoljuba Mirjanića. Ukoliko predsjednik Republike Srpske ne prihvati ni jedan od ovih zahtjeva, glavni odbor Srpske demokratske stranke traži da Skupština započne proces opoziva predsjednika Republike Biljane Plavšić. Sednica glavnog odbora je u toku i u narednim emisijama informisat ćemo o eventualno novim zaključcima i pojedinostima iz rasprave. Republike Srpske Biljana Plavšić održala je danas u Banja Luci vanrednu konferenciju za novinare, na kojoj je pred predstavnicima mnogobrojnih domaćih i inostranih novinara govorila o aktuelnom političkom stanju u zemlji. Povodom posljednjih aktuelnih događaja u našoj zemlji, predsjednik Republike Srpske Biljana Plavšić održala je danas u Banja Luci vanrednu konferenciju za novinare. Tom prilikom predsjednica Plavšić je istakla da je na beogradskom aerodromu po povratku iz Londona stvorena neprijatna situacija njenim dvoipočasovnim zadržavanjem bez ikakvog objašnjenja i povoda. Najveći deo današnje preskonferencije bio je posvećen odnosima predsjednika Republike i Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske i ministra Dragana Kica. Prema njenim rečima, ministar Kijac je uporno odbijao saradnju sa predsjednikom Republike, što je suprotno Ustavu i njegove odluke su vrlo opasne po bezbjednost cijele Republike, pa sam zatražila njegovu suspenziju, na što ja, po Ustavu Republike, imam pravo. Pritom, predsjednik Republike je upozorila na kriminalne radnje koje se odvijaju pod pokroviteljstvom Ministarstva unutrašnjih poslova, ministra Kijica, njegovih saradnika i drugih visokih državnih funkcionera. Preduzeće Select Impex trguje naftom, cigaretama, kafom, stokom i drugim robama od čijeg prihoda se pune privatni džepovi, a registrovano je na nepostojeću osobu, pa su svi relevantni dokumenti prosljeđeni tužilaštvima u Banja Luci i Bijeljini. Pored ovoga, afere golfovi, nafta 1 i 2 i aluminijum su ostale nerasvjetljene, što za posljedicu ima ekonomski haos, odsustvo realne ekonomske i monetarne politike, pravnu nesigurnost građana, preko čega ja kao predsjednik Republike ne mogu da pređem, upozorila je predsjednica Plavšić istakavši da će upotrijebiti sve ustavne i zakonske mehanizme kako bi se zaštitio pravni i ekonomski sistem zemlje. Predsjednik Republike Biljana Plavšić je optužila predsjednika parlamenta Dragana Kalinića, vlade Gojka Kličkovića i ministra Kica da su bojkotovali posljednje dve sednice Vrhovnog savjeta odbrane. Nakon potpisivanja sporazuma o specijalnim paralelnim vezama Republike Srpske i Savezne Republike Jugoslavije, situacija je postala haotična, upozorila je predsjednica Plavšić, naglasivši da svijet više neće tolerisati naše unutrašnje neprilike i da će nas vrlo brzo utopiti u unitarnu BiH. Mnogobrojnim novinarima predočena je dokumentacija u kojoj su taksativno nabrojane sve mahinacije organa Ministarstva unutrašnjih poslova u, kako je naznačeno, radnjama nelegalne trgovine.
Ne. Inače, predsjednik Republike Srpske Biljana Plavšić je podvukla da je sednica glavnog odbora Srpske demokratske stranke sazvana u trenucima kada ona fizički nije mogla prisustvovati njenom održavanju, da se šire neistine o njoj i njenom radu i da joj je onemogućen adekvatan pristup državnim medijima. Ako smo se u predizbornoj kampanji i konstitutivnoj sednici Srpskog parlamenta zaklinjali na poštovanje ustavnosti i zakonitosti, uvođenje pravnog reda i stabilnih uslova privređivanja u zemlji, zašto se od toga sada odstupa? Zapitala se predsjednik Republike Srpske Biljana Plavšić na današnjoj vanrednoj konferenciji za novinare. Povodom aktuelne situacije u Republici Srpskoj, dnevni list Glas Srpski u sutrašnjem broju donosi redakcijski komentar koji prenosimo u celosti. Kada se jedan stranački čovjek i pritom član glavnog odbora Srpske demokratske stranke, konkretno predsjednik Republike Srpske Biljana Plavšić, odluči bez konsultacije sa strankom kojoj pripada i ostalim institucijama sistema kao što su Narodna skupština Republike Srpske, vlada, predsjednik iz Republike Srpske u predsjedništvu IH, na samoinicijativan potez kao što je odluka o suspenziji ministra Ministarstva unutrašnjih poslova Dragana Kica, što po Ustavu i zakonu nije moguće, onda to sobom neminovno nosi rizik pre svega po inicijatora ovog čina, a nisu isključene ni šire posljedice. To se i moglo očekivati budući da predsjednik Republike Biljana Plavšić nije do sada mogla, nažalost, da uspostavi punu saradnju sa institucijama sistema Srpske, što joj je i bila prevashodna obaveza po Ustavu na koji se obavezala. Tri puta doživjela je pravi fijasko na sednici parlamenta Republike Srpske, kada je iznosila neke svoje predloge i viđenja situacije u Srpskoj, a najnovije njeno protivljenje uspostavi specijalnih i paralelnih veza Srpske sa Saveznom Republikom Jugoslavijom. Postavlja se pitanje s tim u vezi kako je moguće da predsjednik Srpske bude protiv saradnje sa svojom maticom, bez koje srpski narod sa ove strane Drine ne može opstati, bez obzira ko je na čelu oficijalne vlasti u Srbiji, odnosno Saveznoj Republici Jugoslaviji. Možda se zato u svetlu ovih okolnosti može posmatrati činjenica da predsjednik Biljana Plavšić nije do sada mogla ili možda umela da uspostavi saradnju sa institucijama sistema Srbije i Jugoslavije, osim sa nekim opozicionim stranačkim čelnicima od, mora se priznati, minorne političke važnosti. Treba imati na umu da je Savezna Republika Jugoslavija potpisnik i garant Dejtonskog sporazuma, a iznad svega treba znati da bez pune saradnje i partnerstva sa matičnom državom srpskog naroda i njenom vlašću koja je objektivno izraz volje tog naroda, srpski narod zapadno od Drine neće moći implementirati mirovni sporazum kojim se garantuje opstojnost Republike Srpske. Neprijatnost koju je predsjednik Biljana Plavšić doživjela na Surčinskom aerodromu može se tumačiti na ovaj i onaj način, ali jedno je jasno. Ona je, nažalost, postala persona non grata u matičnoj državi srpskog naroda, što je indikativno i poražavajuće pre svega po nju samu, ali nije i bez implikacija po sam položaj Republike Srpske, budući da se može postaviti pitanje kakav je to predsjednik Srpske koji ne može slobodno da putuje po svojoj matičnoj državi. Najgore što se u svemu tome moglo desiti predsjedniku Srpske Biljani Plavšić i što zasigurno nije očekivala, jeste da je u njenu odbranu stao niko drugi do jedan Sejfudin Tokić, potpredsjednik Unije BiH socijaldemokrata, čovjek koji otvoreno zagovara unitarnu Bosnu i Hercegovinu, kršeći na taj način direktno Dejtonski sporazum. Plavšićeva zasigurno nije mogla očekivati, uvereni smo u to, ni izvesnu nervozu u redovima Svora, pojačana kontrola i pretresanje na putevima Srpske značajnih predstavnika vlade i vojske Republike Srpske, pa čak i potpredsjednika Republike Srpske Dragoljuba Mirenića, mada su se međunarodne organizacije zadužene za implementaciju mirovnog sporazuma u Srpskoj ogradile od potonjih dešavanja u Srpskoj, kvalifikujući to unutrašnjim političkim stvarima ove republike. Izvesne paralele sa ponašanjem predsjednika Biljane Plavšić mogu se povući sa svim onim što se dešavalo oko i u vezi sa bivšim premijerom Rajkom Kasagićem. Razlika je jedino u tome što je sada manji pritisak međunarodnih faktora na Srpsku, a sličnost je u tome što se i Plavšićeva u nedostatku političkih i fer metoda borbe sa predstavnicima institucija vlasti Srpske opredelila za pokušaj kriminalizacije svojih, eto sada, političkih protivnika, dajući razne neodmerene izjave nekim inostranim sredstvima informisanja. Nije jasno šta je Plavšićevu opredelilo na ovaj čin, ali je neosnovana njena tvrdnja i žal da državni mediji informisanja Srpske navodno opstruiraju njene državničke aktivnosti. List u kome ovo pišemo, dakle Glas Srpski, nikada do sada nije odbio da objavi bilo koje saopštenje iz njenog kabineta. Takav slučaj ovoj redakciji nije poznat.
Šta više, ova redakcija bila je zaprepašćena činjenicom da su njenu odluku o suspenziji Dragana Kica najpre objavili nezavisni mediji u Srpskoj i Srbiji, a da ona nije upućena redakciji Glasa Srpskog. Mora da je naprosto reč o navici predsjednice Plavšić da svoje izjave i saopštenje iz ovog kabineta radije daje raznim listovima u Srbiji i Srpskoj, nazovi nezavisnim, prevashodno, negoli medijima Republike čiji je predsjednik. Na jučerašnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci, koja je bila samo loša kopija njenih dosadašnjih istupa u Narodnoj skupštini Srpske, Biljana Plavšić je rekla da je njen lobi narod. Ako je to tako, čemu onda onoliko obezbeđenje njenog kabineta i Banskog dvora? Od koga je to čuva policija čije uniforme jesu iste, ali lica policajaca nisu poznata Banjalučanima? Nema li to možda Biljana Plavšić neku svoju policiju? Ne postoji ni jedan predsjednik ili kralj koji ima ovlašćenja kakva neko u kabinetu predsjednika Plavšić zamišlja i sugeriše. Svaki predsjednik radi u skladu sa institucijama, u ime institucija i kroz institucije. Ko želi da radi mimo ili protiv institucija države, rizikuje ili da uništi državu ili sopstvenu poziciju. Međutim, narod državu neće dati jer mu je i suviše dragocena. Niko nije iznad države i naroda, pa ni izvan domašaja javne kritike i odgovornosti pred javnošću i institucijama. Zbog svega ovoga, zarad zaustavljanja daljnjeg opasnog ugrožavanja funkcionisanja sistema vlasti u Srpskoj, za predsjednika Biljanu Plavšić, ako već ne može da se uskladi sa institucijama sistema vlasti, jedini bi častan i dostojanstven izlaz bio da podnese ostavku na funkciju koju obavlja. Republici Srpskoj u ovom času najmanje su potrebni slobodni strelci koji ni jednom narodu u državi nikad nisu doneli sreću. Naprotiv,